Pred delegate u Dom naroda stigao je na razmatranje prijedlog budžeta BiH za ovu godinu, koji je početkom sedmice u oba čitanja usvojio predstavnički dom. Ukupni prihodi, primici i finansiranje institucija BiH u 2022. iznose 1.073.600.000 maraka, dok servisiranje spoljnog duga BiH iznosi 819.189.119 maraka. Tokom rasprave o ovom dokumentu moglo se čuti da je u skladu sa Ustavom i zakonom, ali da je nemoralan. Prije svega zbog povećanja plata za 500 maraka izabranim i imenovanim zvaničnicima u institucijama Bosne i Hercegovine. U nadležnim institucijama rukovodimo parolom uzmi od siromašnih da bi dali gladnim. Umjesto da uzmemo od bogatih pa da dijelimo siromašnim, kod nas je sve, ljudi moji, naopako. Delegat Kluba bošnjačkog naroda Denis Bećirović kaže da su donošenjem prijedloga budžeta prekršeni i zakoni i poslovnici. Zašto povećanje u iznosu od 3 miliona i 247 hiljada konvertibilnih maraka za parlament Bosne i Hercegovine, koji gotovo ništa ne radi? Ova zemlja ne pamti ni gore vijeće ministara, ni gore parlament. Kako u momentu kad imamo najgore rezultate, najmanje rada, ide ovako enormno povećanje za parlament? Delegat Kluba Srpskog naroda Mladen Bosić kaže da neće podržati predloženi budžet. Komentarišući primjedbe koje su delegati iznijeli u diskusiji o predloženom budžetu BiH za ovu godinu, ministar financija i trezora Vjekoslav Bevanda rekao je da je budžet zasnovan na važećim zakonima. I prošlu godinu, čitavu godinu, uz jednom 30 urgencija ministarstva financija, odnosno mene, nismo na vijeću ministara uspjeli donijeti osnovicu. U vremenu smo imali zahtjev prije svega sindikata da se osnovica poveća, pa je bila malo povećana u prošloj godini. Zaboravlja da je donesen bio proračun na vijeću ministara, došao u zastupnički dun i u 7. mjesec prošle godine je tu zaustavljen i nikad ga nismo imali. Bevanda je napomenuo da BiH već godinu i po funkcioniše na privremenom finansiranju, pri čemu je sve zasnovano na nivou 2020. kada je zbog pandemije virusa korona iz budžeta BiH uklonjeno sve za što se ocijenilo da ne treba i usmjereno na sanaciju posljedica pandemije.